Veliki zaljubljenici u najvažniju sporednu stvar na svijetu, porodica Kasumović, inače što je raritet na ovim prostorima, fakultetski obrazovana i prepoznatljiva po uspješnom radu u vaspitno-obrazovnim ustanovama i van ovih prostora, odlučila je da još više da doprinos razvoju sporta gradu čiji su starosjedioci i poznat simbol našeg društva u ovoj oblasti. Pod budnim okom ideologa i selektora mlađih kategorija Crne Gore, profesora Jusufa Kasumovića i njegovih sinova, također profesora Envera i Enesa, u naselju Loznice izgrađen je fudbalski teren koji uz dodatna ulaganja može zadovoljiti i evropske standarde. Ovo je jedna najmlađa škola u Bijelom Polju. Ova škola funkcioniše, odnosno radi već više od godinu dana. Tačnije, počeli smo sa radom 1. juna 2005. godine. Osnovni zadatak ove škole jeste vaspitanje djece putem sporta. Znamo da danas ima dosta problema sa tim mlađim generacijama, da uzima maha i droga i alkohol, tako da smo prije svega htjeli da vaspitavamo djecu putem sporta, a posle toga da se djeca nauče osnovnim elementima fudbalske tehnike. Što se tiče rada u ovoj školi, radimo dva trenera, radim ja kao trener i radi isto profesor fizičke kulture Enver Kasumović i tu nam naravno najviše instrukcija daje naš otac, dugogodišnji fudbalski trener i fudbalski instruktor Jusuf Kasumović. Što se tiče plana i programa rada škole, radimo po planu i programu Crnogorske škole fudbala što se održava svake godine u Igalu. Pored toga imamo 2-3 seminara odrađena u Danskoj školi fudbala. To je svima nama poznata otvorena Danska škola fudbala za svu djecu. Znači, dosta tog plana i programa prenosimo na naš rad. Pored toga uključujemo i holandsku i francusku školu fudbala, odnosno iz te generacije kada su postali najveći igrači poput Sidorfa, Klajverta i iz Francuske poput Thierry Henrya i Trezeguea i tako dalje. Znači, to su sve neki stručni treninzi koji se baziraju na tehnici fudbalskoj, dok kasnije kada djeca odrastu i kada, odnosno, dođu u fazi kadeta, tek posle počinju taktičke pripreme. Treniramo 3 do 4 puta nedeljno, radimo 2 puta na domaćem terenu, pored kuće, kao što ste i vidjeli što smo napravili, i 2 puta radimo na vještačkoj travi pored Dušana Korača. U fudbalskoj školi Select imaju 2 grupe, ima mlađa grupa koja broju djecu od 97. godišta i mlađi, i imamo stariju grupu, starija grupa koja je 96. i 95. godište. Ta grupa već radi godinu dana, mi već radimo godinu dana sa tom djecom i ta djeca su skoro spremna za takmičenje od jeseni. Znači, osnovni cilj jeste ove škole za unapređenje bijelopoljskog fudbala. Znači, radimo obuku djece, takmičenje u kategoriji petlića i posle toga svu našu djecu preseljavamo, odnosno one najtalentovanije, u fudbalski klub Jedinstvo, i sve to radimo radi najbolje u bijelopoljskom fudbalu. Ove godine fudbalski klub Select je uzeo učešće i na prvom opštinskom turniru. Jeste, to je bio naš prvi turnir. Ja sam prezadovoljan kako su moja djeca igrala, jer su najveći problem kod nas što se tiče mlađih kategorija jeste taj rezultat. Znači, u svim evropskim fudbalskim savezima do kadeta, odnosno do omladinaca, nema takmičenja, nema tabela, nema takmičenja, nema, znači, dok je kod nas primarno, kod nas se ljudi svi traže rezultat, svi traže neke pehare, svi traže neke medalje, dok, kažem vam, naš osnovni cilj jeste vaspitanje i obuka tehnike. Mi smo na ovom turniru igrali odlično, nismo imali sreće, djeca su igrala, pokazala i prezentirala jedan fin fudbal koji se vidio da, koji je sačinjavao dosta elemenata tehnike, tako da sam ja, vjerujte, im prezadovoljen. Iz ovog kvantiteta sigurno proizlazi i kvalitet. Koliko broji članova vaša škola? Pa rekao sam, znači, mi imamo 2 grupe, jednu mlađu, jednu stariju. Naša škola broji oko 50 članova, znači 20
u starijoj grupi oko 30-ak u mlađoj grupi. Ta starija grupa već je dijelimično obučena osnovnim elementima tehnike, dok mlađa grupa tek ove godine počinje sa radom, znači krećemo od same škole. Ovo je kao i svaka druga škola, kao u školi gdje se obrazujemo, počinjemo od azbuke, tako i ovdje. Počinjemo od osnovnih elemenata, koristimo principe sistematičnosti, znači od prostog ka složenog, od jednostavnog, od prostog ka složenog, od poznatog ka nepoznatog. Znači to su ti principi gdje djeca polako i nesvjesno uče neke nove elemente kroz one što su već savladali. Da li je ovo pravi recept da se dođe do jednog kvalitetnog ligaša iz našeg grada? Pa mislim da jeste. Raduje me jer u Bijelom Polju ima dosta ovih škola. Mislim da se radi dobro i mislim da je osnova da se djeca u ovom uzrastu nauče elementima tehnike. Jer kada najveća je greška kada igrači, da kažem fudbaleri koji dođu do seniorske ekipe, a ne znaju osnovne elemente tehnike, da prime loptu, predaju loptu, a već ti treneri moraju da rade neke taktičke elemente sa njima. Znači to stvara velike, velike probleme trenerima. Znači svaki igrač do seniorske ekipe mora da je maksimalno spremljen što se tiče tehnike fudbalske tiče. Uslovi u kojima radi fudbalski klub Select? Pa uslovi u kojima radi fudbalski klub Select nije sramota da kažem da su savršeni. Znači od uslova gdje radimo ovdje na travnatom terenu, na privatnom posjedu pored kuće, radimo i na vještačkoj travi pored škole Dušana Koraća u ljetnjem i jesenjem periodu, dok u jesenjem i zimskom periodu radimo u sportskim salama. Znači, to je što se toga tiče. Što se tiče rekvizita, također imamo sad za sad dovoljan broj i lopti, džunjeva, markera i svih preponica i svih dodatnih rekvizita što je potrebno za jedan trening. Ovaj teren ste u privatnoj režiji sami uradili? Jeste, to je naša ideja. Inače, porodica Kasumović je jedna sportska familija koja je od davnina i došli smo na tu ideju, ja kao profesor fizičke kulture i kao moj brat i kao moj otac, došli smo na ideju da napravimo privatni teren gdje smo i sigurno napravili dobar potez. Znači tu već imamo svoj klub, svoju školu, svoju djecu i mislim da će ova djeca prosperirati sa ovakvim radom. Što se tiče finansiranja kluba, problem je kao i u svakom sportskom klubu kod nas. Mi tu imamo par roditelja koji nam pomažu svaki put od ruke. Znači imamo porodicu Veličković, Butici Bravera, koji su nam uradili jedne izvanredne garnituru dresova u kojima igramo utakmice. Zatim nam je pomoglao isto privatno preduzeće Hellas Trade. Tako da radimo, snalazimo se koliko možemo. Evo sad baš razgovarao sam sa ljudima iz butika Bravera, oni su raspoloženi da naprave jedan kup za ovu najmlađu djecu, to mi se zvao Bravera kup, to ide i izvanredno rješenje za ovu djecu i za ovaj uzrast. Moramo se konsultovati samo sa Sofkom da to sve bude na zvaničnom nivou i nadam se da će sve to ispratiti sam televizija i sve će biti savršeno. Po vašem stručnom mišljenju, znači Bijelo Polje ima perspektivu što se fudbala tiče? Definitivno. Znači, danas u svijetu je fudbal toliko popularna igra. Danas svako može i da raspravlja o fudbalu, danas može svako i da komentariše o fudbalu, ali fudbal je surova jedna igra. Znači, u fudbalu postoji jedna selekcija gdje teško je da svi igrači postanu fudbaleri, ali fudbal ne bi bio sigurno da je toliko lako ono što jeste danas. Znači, fudbal je danas najveći na svijetu, što pokazuje ovo svjetsko prvenstvo, tako da težak, marljiv, naporan rad uz dosta sreće može se doći do uspjeha. Kako sve izdržavate ovo? Pa vjerujte mi, ja kad sam s ovom djecom najsrećniji sam, jer kada vidim da su svi ti roditelji tu djecu poslali kod mene i povjerili me, znači imaju povjerenje u nas, znači ja dobijam postrega da još više, da još bolje radim i da sa njima napredujem ja kao trener i oni kao mali igračići. Kažem vam, ovo je mlada škola, treba dosta vremena, treba dosta tradicije da bi napredovali, ali mislim da je budućnost pred nama i da će vrijeme to pokazati. Poruka za gledaoce, za roditelje? Poruka za sve roditelje, za sve gledaoce jeste da
treniranje bilo kojeg sporta, nije treniranje samo radi toga da li će to dijete postati sutra neki veliki igrač i zaraditi neke milione poruka. Znači da se sva djeca bave sportom, ne mora to biti u školama, ali nek to bude igra i kod zgrade i kod kuće, da se djeca odviknu od danas velikih poruka koji se javljaju što donose nove generacije. Znači danas da svi roditelji svoju djecu tjeraju na sport i mislim da tu neće pogriješiti. Vidjeli smo na terenima fudbalskog kluba Select sjajnu organizaciju, za to je svakako zaslužan i direktor kluba Enver Kasumović. Bili ste i kao igrač u inostranstvu, uporedite nam samo znači, rad preko i ovdje. Pa, bio sam na zapadu i igrao sam u dosta vrhunskih klubova i primijetio sam da se kod nas također dobro radi, kako u privatnim školama, tako i u prvoligaškim i drugoligaškim klubovima. Otkuda ime Select? Ime Select nas je kao riječ, selektiranje, to je kao jedna vrsta da se izaberu vrhunski igrači i tako su se dogovorili da damo ime Select. Fudbalski klub Select je za sada filijala starijeg brata fudbalskog kluba Jedinstvo s tendencijom da jednog dana izraste u pravi profesionalni klub, u šta ne treba sumnjati.